Dobar dan, poštovani gledalci. Vrijeme je za prvi dnevnik. Između ostalog, izdvajamo. Požarišta i dalje aktivna. U Hrvatskoj kuće kod Splita odbranjene, kanaderi stižu. Požar kod Kladnja stavljen pod kontrolu. Šteta nemjerljiva. Završena sezona godišnjih odmora. Zasjeda zastupnički dom državnog parlamenta. U fokusu izborni zakon. Prije 29 godina u masakru kod gradske tržnice poginule 43 osobe, a 84 teže i lakše ranjene. Delegacije odaju počast. Helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine srušio se u Jablaničko jezero tokom vježbe za sutrašnju misiju EUFOR-a. Od 4 člana posade jedan je povrijeđen te se utvrđuje stepen povrede. Nezvanično nije u životnoj opasnosti. Policija se uputila na mjesto nesreće gdje će obaviti uviđaj nakon čega bi trebao biti poznat uzrok pada. Na mjesto nesreće uputio se i državni ministar odbrane Zukan Heles. Više informacija imat ćemo tokom dana. Nedaleko od Splita, kod mjesta Žrnovnica, skoro 300 vatrogasaca je provelo noć gaseći požar koji je zaprijetio i objektima, ali su uspjeli zaustaviti širenje i naselja nisu ugrožena. Postojala je opasnost i za hrvatsku raketnu bazu, ali je otklonjena, potvrdili su vatrogasci. Dva vatrogasca su lakše povrijeđena. Požar je aktivan na još nekoliko mikrolokacija, a ostala područja su mirna. Uz splitske vatrogasce na terenu su bile i kolege iz Zagreba te pripadnici policije. Od jutro su u pogonu i tri kanadera. Saobraćaj je obustavljen ili otežan na lokalnim cestama. Požar koji je prije nekoliko dana zahvatio zaštićeni pejzaž Konjuh iznad Kladnja stavljen je pod kontrolu. Pripadnicima dobrovoljnog vatrogasnog društva Kladanj pomoć su pružili i pripadnici vatrogasnih jedinica iz Tuzle i Srebrenika. Pomoć nije izostala ni od oružanih snaga, čiji je helikopter zbog nepristupačnog terena i jučer djelovao. Šteta koju je požar ostavio je nemjerljiva. Prema prvim procjenama u požaru je uništeno oko 60 hektara šume, a za oporavak ovog dijela zaštićenog pejzaža Konjuh treba će više od 50 godina. Zbog napada kod Lučkog mosta uhapšene su dvije osobe, a pronađeni su i počinioci incidenta u Bačevićima. Objavljeno je ovo nakon sastanka Sevlida Hurtića, državnog ministra za ljudska prava i izbjeglice, s Marijom Marićem, kantonalnim ministrom unutrašnjih poslova, te Robertom Perićem, komesarom policije Hercegovačko-neretvanskog kantona. Poručeno je, Mostar je siguran grad, radi se na rasvjetljavanju incidenata i niko ne smije na ovome skupljati političke poene. Ja moram reći da policija radi punim intenzitetom. Slučaj Bačević je rasvijetljen. Napad koji se dogodio u naselju Takija neku večer također, istraga ide jako dobro. Dvije osobe su u policijskom pritvoru, ali opet moram naglasiti da postoji pretpostavka nevinosti, da je ove osobe ne smatramo krivima do trenutka eventualne pravomoćne presude. Razgovarao sam sa ministrom i rekao mu da u percepciji ljudi koji nije iz Mostara napravljena atmosfera da je ovdje, što bi rekli, isto Belfast. Da je pitanje samo kad će mrtva glava pasti. Razgovaramo sa ljudima, naravno da ćemo i ovo pratiti, pojavljivat ćemo se u Mostaru, pojavljivat ćemo se u Stolcu i u svakom drugom mjestu gdje se to dešava. Aleksandar Vulin, potpredsjednik vlade Srbije, boravi u Bosni i Hercegovini, a dočekale su ga delegacije iz Republike Srpske. U međuvremenu iz Vulinovog kabineta poslano je i saopštenje u kojem je navedeno da Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine ni ovaj put nije dozvolilo prelet Vulinu i njegovoj delegaciji. Podsjećamo, Vulinu, koji je poznat po kontroverznim izjavama i zadiranju u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine, ulazak helikopterom je i ranije bio zabranjen. U jeku predizborne kampanje u Sjedinjenim Državama podignuta je obnovljena optužnica protiv republikanskog kandidata Donalda Trumpa za nerede nakon prošlih predsjedničkih izbora. Suđenje vjerovatno neće početi prije izbora u novembru, ali bi izborna trka za Trumpa mogla postati znatno komplikovanija.
Specijalni tužilac Jack Smith je ponovo podigao optužnicu protiv republikanskog predsjedničkog kandidata i bivšeg predsjednika Sjedinjenih Država Donalda Trumpa zbog nereda i odbijanja izbornih rezultata nakon prošlih predsjedničkih izbora. Prvobitno je optužnicu na 45 strana Američki vrhovni sud odbacio, objasnivši odluku imunitetom bivšeg predsjednika, ali je tužilac Smith izmijenjenu na 36 strana odlučio podići sada kada kampanja ulazi u završnicu. U suženoj optužnici Smith je izmijenio termine da bi se zaobišla presuda Vrhovnog suda o predsjedničkom imunitetu, tačnije naveo je da je Trump djelovao kao građanin, a ne kao predsjednik, kada je pokušao utjecati na izbore. Nova optužnica sadrži iste prvobitne četiri tačke, međutim sužava optužbe protiv Donalda Trumpa. Ono što je najvažnije u odnosu na originalnu optužnicu, uklonjene su sve optužbe koje se povezuju s Ministarstvom pravde i njegovim uplitanjem u pokušaj poništavanja izbornih rezultata. Vrhovni sud je odbacio optužnicu jer je interakcija Trumpa s ministarstvom nešto na što je on imao pravo, s obzirom na njegov imunitet bivšeg predsjednika. Nova optužnica je samo jedna u nizu koja je vođena ili se vodi protiv Donalda Trumpa, članova njegove porodice i saradnika. Osim seta optužbi za opstruiranje proglašenja izbornih rezultata 2020. na listi su i procesi za seksualno zlostavljanje, što je u dva slučaja proglašen krivim, za privredni kriminal, odavanje povjerljivih državnih tajni iz dokumenata koje je odnio sa sobom kada je napustio Bijelu kuću. Sve dosadašnje optužnice nisu utjecale negativno na njegovu aktuelnu predsjedničku kandidaturu, no stručnjaci procjenjuju da bi ova podignuta u ključnom momentu kampanje mogla utjecati na neopredjeljene glasače širom Sjedinjenih Država. Jack Smith podnosi apsurdne tužbe u pokušaju da se upliće u izbore. Mislim da je ovo jasan pokušaj njegovog uplitanja u predstojeće izbore. To je jedan od razloga zbog kojeg moramo pobijediti, jer on ne bi trebao biti ni blizu pozicije moći. Sam Trump se kratko oglasio povodom Smithove optužnice, očekivano u svom stilu. Na svojoj društvenoj mreži je napisao da je optužnica smiješna, da ne vidi nikakvu razliku u odnosu na onu koju je odbacio Vrhovni sud, te je izvrijeđao tužioca Jacka Smitha, nazvavši ga poremećenim i protuzakonitim. Američki Pentagon je saopštio da još gori grčki tanker za naftu koji su prošle sedmice napali jemenski Huti u Crvenom moru. Brod je prevozio više od 150.000 tona, odnosno oko milion barela sirove nafte. Zbog sumnje na curenje prijeti ekološka katastrofa, četiri puta veća od ona iz 1989. kada se u blizini obale Aljaske izlilo 257.000 barela. Članovi posade su evropskim ratnim brodovima prevezeni na sigurno, a poslani su i tegljači da izvuku zapaljeni brod. Nakon kolektivnog godišnjeg odmora u državnom parlamentu ponovno radno. Izborni zakon Bosne i Hercegovine u fokusu je sjednice Zastupničkog doma Bosne i Hercegovine. Opozicija predlaže dvije izmjene ovog zakona. Klub zastupnika SDA traži da sve osobe koje su imale mjesto prebivališta 1991. godine u drugoj opštini, a koje su promijenile uslijed ratnih dešavanja, ponovno ostvare pravo upisa u birački spisak u toj opštini. Jednaku nacionalnu zastupljenost u svakom opštinskom vijeću i gradskim skupštinama kroz prijedlog dopune izbornog zakona Bosne i Hercegovine traži nezavisni zastupnik Šemsudin Mehmedović. Pred zastupnicima je i niz izvještaja. Prije 29 godina u Sarajevu kod gradske tržnice Markale ubijena su 43 građana Sarajeva, a 84 su lakše i teže ranjena od minobacačke granate ispaljene s položaja vojske RS-a na Trebeviću. Brojne delegacije svih nivoa vlasti, udruženja, članovi porodica i građani odali su počast i položili cvijeće ubijenim sugrađanima. Ovo je još jedan u nizu zločina srpskih vojnih, policijskih i paravojnih formacija počinjenih tokom opsade grada Sarajeva, koja je trajala 1425 dana. Ubijeno je 1601 dijete. Centralna gradska pijaca predstavljala je jednu od rijetkih lokacija gdje je bilo moguće nabaviti hranu. Za ovaj zločin niko nije odgovarao. U gradu Sarajevu ima više civilnih žrtava rata nego u svim drugim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovo govorim iz razloga zato što je silina agresije usmjerena baš na grad Sarajevo, jer je bilo, ako padne glavni grad, pašće i cijela Bosna i Hercegovina.
U okviru manifestacije Brčansko ljeto Savski cvijet 2024 počela je 24. Međunarodna likovna kolonija Sava. Umjetnici iz Bosne i Hercegovine i regije, od kojih su mnogi prvi put u Brčkom, stvarat će svoje djela do 31. augusta. 9 umjetnika iz Bosne i Hercegovine i regije je stvaralo koristeći različite tehnike, uključujući ulje na platnu, akvarel i drvene bojice, da bi pokazalo svoje vještine i kreativnost. Njihova raznovrsna djela odražavaju individualne pristupe i bogatstvo likovnog izraza. Radio sam ovdje danas ljude, recimo, koji piju kavu, pa zanima me ta interakcija među ljudima, ti neki socijalni motivi, jer tu uvijek ima nešto se dešava u tim pogledima, u tim pokretima, u tim gestama. Najčešće koristim inspiraciju iz prirode, ovim putem pokušavam imitirati kao neku vodu, ono što se nadzire ispod vode. Njihovo stvaralaštvo nije tematski ograničeno, nego imaju slobodu da stvaraju u skladu sa svojim poetikama i onim čime se inače bave. Inspiracija mi je uvijek kulturna baština nekoga kraja, tako da još sam uvijek u potrazi za tim. Radim na temu 4 osnovne elementa: vatra, voda, zemlja, zrak. Inače se bavim kolažem, ali za potrebe kolonije sam uzela akril, volim eksperimentirati. Umjetnike je danas posjetio i gradonačelnik distrikta, istaknuvši da njihov rad pomaže afirmaciji lokalne sredine, podiže ekološku svijest i motiviše oživljavanje likovne umjetnosti u ovoj lokalnoj zajednici. Da se ova umjetnost pretvori u nešto što je kompleksno, što donosi, kažem, višestruke benefite, jedan od njih jeste i promocija našeg grada u sklopu turizma. Nakon završetka likovne kolonije, umjetnička galerija će postati bogatija za 20 umjetničkih dijela, a rezultati kolonije će biti prikazani na izložbi koja je planirana za Dan distrikta. U nastavku sportske minute dnevnika večeras će u Parizu svečano biti otvorene 17. ljetne paraolimpijske igre. Među gotovo 4500 sportista iz cijelog svijeta, Bosna i Hercegovina će na ovom velikom sportskom događaju biti predstavljena u 3 sporta. U paraplivanju će nastupiti Ismail Barlov, u streljaštvu Ervin Bejdić, te trofejna reprezentacija Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci. Naši zlatni momci već sutra imaju prvi nastup. Od 14 sati u okviru prvog kola grupe A sastaju se s Egiptom. Mi generalno imamo jedan mali problem tim grupnim takmičenjem, olako shvatamo protivnika, ali ovdje je situacija malo i drugačija. Ipak su ovo reprezentacija za raspekta i mislim da ćemo, ono što se kaže, u maksimalnoj brzini krenuti odmah u četvrtak u 14 sati po našem vremenu sa Egiptom. Posle Kazahstan i Francuska, ajmo reći, malo će biti više relaks. Posle ćemo vidjeti finale kako će biti. Za kraj dnevnika donosimo prognozu vremena. Jutros je u većem dijelu zemlje pretežno sunčano. Lokalno su registrovani pljuskovi od područja Sarajeva prema sjeveru Hercegovine. Najniža jutarnja temperatura izmjerena u 8 sati bila je na Sokolcu 15, a najviša u Mostaru i Neumu 26 stepeni. Danas će u Bosni i Hercegovini prevladavati sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Lokalno će uz jači razvoj na oblake biti pljuskova praćenih grmljavinom. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 29 do 34 stepena, na jugu zemlje do 37 stepeni. Dnevnik je završen, poštovani gledaoci. Hvala vam na pažnji i povjerenju. Ostanite uz program Federalne televizije. Doviđenja.